Esselamu alaikum, poštovani gledaoci, u još jednom izdanju emisije Alternativa. U serijalu Alternativa pokušavamo dati odgovore na aktualnu društvenu problematiku sa aspekta islama. Kako islam, odnosno Kur'an i Sunet posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem gledaju, odnosno daju rješenja, alternative na aktuelne probleme. Danas govorimo o jednoj vrlo bitnoj dužnosti. Govorimo o jednoj važnoj ulozi. Govorimo o dužnosti roditelja prema njihovoj djeci. Naš gost je Alio Efendija Cikotić, imam džamije na Kalibunaru u Travniku. Alio Efendija, esselamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum salam, rahmatullah, bolje vas našao. Evo, kao što sam u uvodu napomenuo, govorimo o jednoj velikoj dužnosti, o jednoj velikoj ulozi. Da li ćemo se složiti ako kažemo da je to najveća uloga koju čovjek može da ponese poslije vjere islama, roditeljstvo i odgoj djece? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu koji nam je podario blagodat vjere, koji nam je poslao objavu Kur'an i poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da nam to praktično objasni i pokaže kako se treba čovjek vladati u periodu svog života na ovom svijetu. Zasigurno da je najveća blagodat koju Allah uzvišeni daje čovjeku jeste uputa. Da onaj ko se usmjeri pravim putem nakon biološkog rađanja, on se i duhovno rodio i krenuo putem koji za njega znači spas i sreću i na ovome i na budućem svijetu. Nakon toga, jedna od najvećih blagodati kojima je Allah počastio ljudski rod jeste blagodat potomstva. I uzvišeni Allah i govori el malu vel benune zinetul hayati dunja. Imetak i sinovi ukras su dunjalučki, ukras su na ovome svijetu. Međutim, ukoliko roditelji odgovore na pravi način, na adekvatan način, onda će im to doista biti ponos, sreća i naravno radost i na ovome i na budućem svijetu. Zato nam je želja da podržimo prave roditelje, zato nam je cilj da usmjerimo onima koji su trenutno roditelji i imaju tu ulogu kao očevi i majke da ispune tu ulogu na najbolji mogući način i oni koji se spremaju isto tako da budu roditelji. Ja se nadam da ima puno onih koji ovo gledaju i koji će, ako Bog da, okoristiti se onim što će ih usmjeriti da kada dođu u tu poziciju da to na najbolji mogući način ispune. Bez sumnje, Alio Efendija, roditelji su ti koji su najodgovorniji i koji su najpozvaniji, znači da usade one temeljne osobine kod svoje djece u onom prvom periodu kada djeca izrastaju. Nerijetko se može čuti u komunikaciji, odnosno kada slušamo hatibe i kada čitamo islamsku literaturu, da odgoj djece počinje mnogo ranije nego što je to onaj klasični odgoj kao što mislimo kada se dobije dijete. Na šta se misli da taj odgoj u stvari počinje dosta ranije, primarno u kontekstu izabira majke? Naravno da je ovo pitanje vrlo značajno i drago mi je da sa njim i otpočinjemo govor o obavezi roditelja prema djeci, a to je na prvom mjestu da prilikom odabira bračnog druga, dakle muškarac koji je odgojen, koji je čestit, koji je moralan, vodi računa da izabere i čestitu, odgojenu, moralnu majku koja će sutra biti prvi odgajatelj njegove djece. Jer je uzvišeni Allah učinio red na zemlji i dao na način kako bi trebalo da čovjek uspije. Ako vodimo računa o uzrocima, onda će, ako Bog da, i posljedice biti dobre. Ukoliko odaberemo hajirli, odgojenu majku koja je, dakle, odgojena, ona će moći da odgaja i ukoliko je obrazovana, ona će moći itekako da značajan doprinos u obrazovanju naše djece. U suprotnom, ako se poremeti taj redoslijed, ukoliko ne budemo vodili računa da prije roditeljstva imamo odgojene i obrazovane osobe, onda ćemo imati
puno propusta u toj vrlo značajnoj ulozi kako za pojedinca, tako za zajednicu, za cjelokupni ljudski rod. Jer od toga nam ovisi budućnost. Tako da je prva obaveza oca prema djeci da izabere im hajrli majku. Ili obaveza majke jeste da dobro vodi računa prilikom odabira supružnika, svog životnog saputnika, da vodi računa da to bude čestita osoba. Zato i Kur'an govori da se čestiti trebaju ženiti sa čestitim ženama, a oni koji su nemoralni sa nemoralnim. Jer to je vjernicima zabranjeno. Ima osoba koje kažu pa ja imam jednu djevojku koja je fina, ali eto još nije pokrivena, pa kaže pa možda će se ona kasnije kad uđemo u brak, pa možda će se pokriti, pa možda će početi klanjati, pa sve je to možda. Jer mi naravno ne znamo u budućnosti kome sve Allah može otvoriti prsa za pravi put, ali je onome ko želi da bude što uspješniji vrlo bitno da bira već osobu koja je izgrađena i da na taj način, ako Bog da, puno sebi olakša i da, ako Bog da, može se posvetiti u unapređenju i svoje porodice, a naravno i aktivnosti kojima se bavi. Dobro da smo počeli sa ove, da kažemo, prve stepenice nule i idući dalje dolazimo u onu situaciju kada roditelji dobivaju djecu. Znamo da su generalno najveći moment u čovjekovom životu je rađanje, ženidba i seljenje sa dunjaluka na ahiret. I svjedoci smo da Bošnjaci vode računa u onom smislu kada hoće da se ispune svi ti vjerski obredi vezano za novorođenče. Da spomenemo samo osnovne neke napomene koje su bitne koje bismo uputili roditeljima pri dobivanju novorođenčeta. Iako Bošnjaci, kažemo, zaista vode računa i trude se, ali ne bi bilo loše da ih ipak spomenemo. Pa nama je drago, hvala Allahu, da otkako postoji medijski prostor u kojem muslimani govore o propisima i objašnjavaju propise naše lijepe vjere dini Islama, da je sve više ljudi koji to prihvataju kao svoj način života i Bošnjaci s te strane pokazuju koliko ima dobra u njima i koliko imaju ljubav ili želju da u svome životu određene stvari urade kako treba. Naravno da nakon odabira adekvatnog supružnika, ono što je i razlog ili način opstanka ljudskog roda na zemlji jeste rađanje novih generacija i dolazak djeteta je u stvari dar od uzvišenog Allaha i on kaže jehebu limen ješa'u inathen. Allah poklanja kome hoće žensku djecu, daje kome hoće mušku djecu, poklanja kome hoće i mušku i žensku, a koga hoće ostavlja bez poroda. Uistinu je taj moment veliki trenutak u kojem su srca roditelja ispunjena radošću i da je od velikog značaja da muslimani budu upoznati šta od prvog trenutka dolaska djeteta na ovaj svijet trebaju uraditi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je poučio, jer je on naš najljepši uzor, da nakon rođenja djeteta trebamo proučiti ezan na desno i ikamet na lijevo uho. Da prve riječi koje će dijete čuti nakon što dođe na ovaj svijet budu riječi tevhida, iskrenog i istinskog izdvajanja uzvišnog Allaha u obožavanju, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, da dijete svjedoči, da čuje to svjedočenje, iako ono u tom momentu nije svjesno tih riječi, ali ono što je zasigurno najvrednije što čovjek može kazati na ovom svijetu, najvrednija rečenica je la ilaha illallah. I interesantno je da je sastavljena samo 3 harfa. Od elifa, lama i ha, od kojih je sastavljena i Allahovo vlastito ime Allah. Da su to riječi koje blagotvorno djeluju na srce djeteta i interesantno je da tada se uči ezan i ikamet, a ne obavlja se namaz. I život čovjeka u stvari i traje od tog ezana bez namaza do namaza bez ezana, kada će završetak života čovjekovog biti sa dženazom, namaz, kada više neće biti
prilike da čovjek nešto popravi u životu na ovom svijetu. Zato između ova dva datuma vrlo je bitno kako ćemo ispuniti svoj život. I roditelj je taj koji kada prouči ezan i ikamet, dužan je da izabere lijepo ime koje ima lijepo značenje. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas upravo usmjerava da vodimo računa, da nadijevamo svojoj djeci lijepa imena, jer ćemo na sudnjem danu biti prozivani po imenima, svojim imenima, imenima naših očeva. Dakle, da će kontinuitet života čovjeka na ovom svijetu biti upravo određen tim imenima. I upravo imena nam i govore i o načinu razmišljanja ljudi u određenom vremenu. Bošnjaci su u neko ranije doba vodili računa da upravo daju svojoj djeci imena koja imaju izuzetno lijepa značenja, imena Allahovih poslanika, imena koja Allah voli, koja voli njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali nakon toga se desilo da su određeni filmovi, određena zbivanja da su uticali da Bošnjaci i daju neka imena koja doista nemaju značenja, pogotovo nemaju nikakve osnove u našoj tradiciji, kao što je, na primjer, ime Alen. U jednom periodu se puno proširilo po glumcu Alenu Delonu, ili Esmeralda po nekakvoj ulozi iz meksičke serije ili ne znam čija je to serija bila. Dakle, dužnost roditelja jeste da izaberu svom djetetu lijepo ime, jer ipak će to ime dobrim dijelom odrediti životnu putanju tog djeteta. Ako vi date djetetu ime Ahmed ili Hasan, Ahmed hvaljeni, Hasan dobri, Abdullah, Allahov rob, Abdurrahman, rob milostivog, Haris, onaj koji bdije ili čuva Allahove granice, Ali, onaj koji je visok, Alija. Dakle, to su sve lijepa imena i naravno da Ibrahim, Ismail, Allahovi poslanici, ako date djeci imena sa kojima ćete ih moći usmjeriti prema onome što su te osobe u povijesti ljudskog roda značajno učinile. Pa ako date ime Ammar ili Sumeja, ili baš se puno, hvala Bogu, sad pojavilo ovih imena Sumeja, Amina, Hadidža i tako dalje. Dakle, osobe koje su u povijesti Islama imale značajnu ulogu i da na taj način, ako Bog da, i mi dajući svojoj djeci lijepo ime, usmjerimo ih da oni kada to saznaju, da će, ako Bog da, to biti poticaj da ustraju u dobru. Isto tako važno je da roditelj 7. dan od rođenja djeteta za muško dijete zakolje 2 kurbana i taj kurban se zove akika. Ili ako ne uspije 7. dan, onda 14. Ako ne uspije ni nakon 2 sedmice, onda nakon 21. dan, nakon 3 sedmice. A ako zbog određenih okolnosti roditelj bude spriječen i ne bude u mogućnosti ni za 3 sedmice od rođenja djeteta zaklati kurban, onda će to uraditi kada bude u mogućnosti. A za žensko dijete će zaklati 1 kurban. Neko će postaviti pitanje zašto 2 za muško, 1 za žensko dijete. Dakle, Allahova mudrost je i postupak poslanika sallallahu alejhi ve sellem da određene terete koje nosimo na ovom svijetu, ipak je Allah dao čovjeku određene obaveze i aktivnosti, i gdje je čovjek izloženiji i kroz ratove i kroz određene angažmane većem riziku, tako da Allahu alem da je to jedan od razloga, a opet Allah najbolje zna. Nama je naravno važno da, imajući povjerenja u Allaha i u njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, postupimo onako kako nam se sugeriše, jer poslanik alejhi salatu vesselam je kazao da je dijete zalog akike sve dok se za njega akika ne zakolje. Dakle, velika je korist od toga da se pusti krv kurbana, da se kurban zakolje, da se to meso onda lijepo spremi, da se pozove rodbina, prijatelji i da se na taj način uz radost i zahvalnost uzvišenom Allahu dočeka novorođenče i da se vodi računa od prvog trenutka o njegovom pravilnom usmjeravanju. Nakon toga onda dolaze dijelovi koji su vrlo značajni i bitni, a to je da roditelji imaju dužnost da svoju djecu hrane halal hranom.
da od prvog trenutka vode računa da ono što će njihovo dijete uzimati od hrane i unositi da bude halal, da ih odijevaju halal odjećom, dakle da od halal opskrbe kupuju svojoj djeci odjeću i da ih njome odijevaju. Da vode računa da pred svojom djecom govore ono što je istina i ono što je korisno, što je pametno i da postupaju sa svojom djecom na najljepši način, vodeći računa da njihovi postupci unutar porodice, s obzirom da je porodica osnovna ćelija društva i da početak svih aktivnosti i navika koje dijete stiče od najmanjih nogu ili od momenta kada počinje da saznaje svijet oko sebe i upoznaje, da su to dijelovi koje svako od nas nosi iz svoje porodice, pa ili odgoj ili suprotno. Dakle, ako imamo odgojenu porodicu, ako imamo pažljive roditelje, onda ćemo, ako Bog da, od njih dobiti puno onoga što će nam olakšati životnu putanju. U suprotnom imate dosta i neodgovornih roditelja koji, nažalost, prepuste svoju djecu, pa mnogi bivaju odgajani na ulici, a znamo da, nažalost, tu ne možemo baš nešto se pohvaliti lijepim odgojem, ili onima kojima se Allah smiluje da uđu u lijepo društvo, pa kroz institucije koje im pomognu u njihovom odgoju, Allah se smiluje da se izgrade kao ličnosti i da to dijelo makar nadomjesti ono što su roditelji propustili. Ali napomena je glavna, dakle, da su roditelji ti koji su pred Allahom obavezni da vode računa o svim ovim segmentima. Dakle, i o ishrani, i o odjeći, i o ponašanju, i o govoru, jer sve su to detalji koji utiču kasnije na usmjerenje naše djece. Spomenuli ste jedan vrlo interesantan detalj koji me dojmio, to je da se sve kreće između ta dva datuma. U smislu između datuma rođenja i datuma smrti. Taj prvi period koji ste spomenuli, znači počeli smo od tog dijela samog novorođenčeta i u tom nekom dijelu kada dijete, da kažem, gleda svoje roditelje kao jedini uzor ili primarni uzor u svom životu. To je nekako, rekao bih, suštinski i najbitniji period odgoja roditelja prema njihovoj djeci, odnosno najviše, da kažem, bi tada roditelji trebali povesti računa o tome da se oduže svojoj djeci. Spomenuli ste kratko, tada roditelji posebno moraju povesti računa o nekoliko stvari, ali primarno ono da djeca tada gledaju kako se njihovi roditelji ponašaju, šta njihova djeca tada šta im je tada servirano kao normalno, jer logično će on nakon toga krenuti i kroz život dalje. Pa kratko, samo te neke napomene, šta je to što bi roditelji, da kažem, trebali odmah od starta usmjeravati svoju djecu, u kojem smjeru, i oni sami, naravno, voditi računa o tome u svom ponašanju. Ono što nas Kur'an poziva, uzvišeni Allah kaže: Ja ejuhellezina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O vi koji vjerujete, o vjernici, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre. Obaveza čovjeka jeste da, kao što smo kazali, prvo sebe odgoji, da izgradi kod sebe, i to je sve povezano. Vidite, to je lanac koji neprekidno seže do Adema alejselam, do prvog čovjeka. Dakle, iz generacije u generaciju, koliko su roditelji odgovorni, koliko uspiju da u datom trenutku dobijanja vlada, dobijanja potomaka, dobijanja djece odgovore toj obavezi, ovisit će onda budućnost generacija koja dolaze iza. Tako da je vrlo bitno da čovjek prije svega kod sebe izgradi lijepe osobine i onda kada dobije djecu, ne treba pred djecom ništa posebno glumiti, nego da roditelji koji su stabilni, koji su čvrsti, oni će svojim ponašanjem biti, naravno, vodilja svojoj djeci. Jer i dječaci i djevojčice posmatraju kako se babo i majka ponašaju. Ne samo šta pričaju, nego i kakav pogled jedno drugom upućuju. Da li su nasmijani, da li su nasekirani, da li su ljuti. I sve to ostavlja traga na duši malenog djeteta. Ali ono što oduševljava jeste postupak malene djece, na primjer, kada vide svoje roditelje u nekoj od aktivnosti. Pa ću ja navesti ovo primjere koji su naravno životni i koje dosta nas je to doživjelo. Kada otac ili majka
uzimaju abdest i prostru seđadu da obave namaz, primjećujemo i malenu dječicu koja nastoje da oponašaju svoje roditelje. Pa će curice tražiti mahramu da se i one pokriju i vidjet ćete malenu djevojčicu koja, dakle, još uvijek ona ne zna ni fatihu, ne zna temeljne osnovne stvari koje treba učiti u namazu, ali se ona pregiba i bude uz svoju majku. Ili dječaka koji jedva čeka da i on stane u svoga babu da obavi namaz. Kako se roditelj ponaša, dijete nastoji da to oponaša. I ono što je naravno mene zadivilo kada sam slušao da u stvari kćerka sutra kada odraste u svom mužu ili potencijalnom mužu sa kojim očekuje ili želi da stupi u brak, da u njemu u stvari ona gleda svoga oca. Ili želi pronaći osobu koja je slična njenom ocu. Da sin u stvari kroz ponašanje svoje majke i moralne njene osobine i lijepe osobine, da on u stvari u potencijalnoj supruzi traži lik svoje majke. Da ono što je najbolje ili najpozitivnije. Zato doista ja želim skrenuti pažnju svakom roditelju da dobro vodi računa, jer pogledajte koliko to ima dalekosežne posljedice. Da ako unutar kuće vode se lijepi razgovori, ukoliko se roditelji potrude pa izvedu svoju djecu u prirodu, pa ih odvedu na različita putovanja, pa ih vode u lijepe porodice i lijepo društvo, ako ih vode od malih nogu na mjesta koja će ih iskustveno obogatiti i naravno od momenta kada djeca postanu svjesna razlikovanja dobra od zla i dosegnu određeni nivo, da ih roditelji i polako vode i u džamiju, da prisustvuju i zajedničkim namazima, da prisustvuju džematu, to će, ako Bog da, dugoročno ostaviti neizbrisivo lijep trag i na psihi djeteta, na njegovom usmjerenju, na njegovom odgoju, ali je vrlo bitno da sve to bude smjerom, da ne bi, ne daj Bože, neko prenaglio ili napravio više, da u djetinjstvu optereti svoje dijete i da onda bude kontraefekat. Dakle, treba tu voditi dobro računa, ali zasigurno da djeca koja odrastaju u zdravoj porodici, kod roditelja koji su svjesni svoje uloge i spremni za nju, da će, ako Bog da, to dugoročno biti jake, snažne ličnosti. Jer mi kada čitamo biografije određenih velikana, evo samo da kratko spomenem sultana Fatiha koji je sa 20 godina kao vojskovođa osvojio Konstantinopolj, vidimo da je njegova majka bila izuzetna vjernica, da je od momenta začeća, dakle uvijek se vodilo računa da bude u dovi, da od momenta rađanja i odgoja da je stalno bilo uz ibadet, uz dove, uz Kur'an, uz namaz, uz ono što čime se postiže Allahovo zadovoljstvo, milost i bereket, i da je onda Allah dao da takva osoba koja je praćena budnim okom roditelja, da je onda mogla izrasti u jednu tako jaku, snažnu i uspješnu ličnost. Ili ono što smo nedavno pročitali i naravno to nas je zadivilo, da je najmlađa hafiza Kur'ana, dakle curica od 3 godine, naučila je Kur'an tako što je njena majka vodila, jer je nije imao ko čuvati, pa je ona vodila, a ona je radila kao učiteljica za podučavanje djece Kur'anu na pamet. I curica je nenametljivo igrala se i slušala kako su djeca ponavljala njihova mati i malo pomalo i eto uspjela, hvala Allahu, sa 3 godine naučiti cijeli Kur'an na pamet. Dakle, to su naravno izuzeci, ali pokazatelj da je moguće, ako se dobar plan napravi, ako se vodi računa o svim segmentima, da će onda i Allah zasigurno ukazati milost svoju i dati bereket i dati uspjeh. Sad ste spomenuli plan. Malo bi se samo vratio. Kroz nekoliko primjera ste naveli neke konkretne, da kažem, korake koje navode na zaključak da je zaista za kvalitetan odgoj djece prvo potrebno odricanje roditelja i potrebna je ta neka živost, energija. Potrebne su aktivnosti.
O kakvom planu, evo da kažem, sada govorimo, budući da nerijetko možemo vidjeti da nekako roditelji stihijski tu djecu u svoj život vode i očekuje se da će od njih biti neki kvalitetne ličnosti. Ipak treba to sistematski promatrati i pripremati i realizovati. Kada smo kazali da roditelj koji je odgojen može odgajati, koji je obrazovan može itekako pomoći u obrazovanju svoje djece, dakle, potim sam mislio na osobe koje su doista spremne ušle u brak i spremno dočekale svoj porod. Jer nije dovoljno samo biti biološki otac ili biološka majka. Nažalost, sistem i način života i u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini, ali i u mnogim zemljama u okruženju, nimalo ne pogoduje uspješnim roditeljima ili nimalo ne pogoduje da većina ljudi budu uspješni i da odgovore ovoj zadaći. Zbog čega? Napravljen je takav sistem da dosta roditelja odsustuje puno iz kuće. Da je puno majki koje imaju toliko slobodno samo da nekoliko dana nakon poroda budu uz svoje dijete i da nakon toga imaju obavezu javiti se na posao i da od malih nogu dijete biva prepušteno nekome drugome da ga odgaja. Ja ću tu napraviti jednu paralelu koju smatram da je vrlo bitno da svaki roditelj ima na um, da o tome razmišlja i da zna da ono što posije da će to požnjeti. Da ono što uradi u mladosti sa svojim djetetom da će to dočekati kada bude on star. Dakle, da vodimo računa da ukoliko kvalitetno isplaniramo svoje vrijeme, nekada nije bitno koliko provodimo sa djecom, nego kako provodimo. Ako je roditelj i zauzet, ali onaj period kada je sa svojom djecom, da tu napravi da bude stalno živo, da on razgovara sa svojom djecom, da planira određene aktivnosti, čak i ako pogledaju neku emisiju, da to kada odrastu djeca da skupa prokomentarišu, da izvuku ono što je pozitivno, a što je negativno, da otvaraju djeci vidike, da ona sama donose zaključke i izgrađuju kod sebe mjerila šta valja, šta ne valja, šta je dobro, šta nije dobro. Ukoliko roditelj ne povede računa, nego prepusti drugima da mu odgajaju dijete, ili mnogima je to opterećenje, mnogi misle pa kažu ne mogu navečer spavati, dijete plače, ustaje, kad dođem s posla umjesto da mi daju vremena da se odmorim, oni tad traže nešto od mene. I roditelj koji s te strane napravi slab raspored, nažalost, prepuštajući svoje dijete dječjem vrtiću ili nekim tetama da ga čuvaju u njegovom djetinjstvu, dijete se onda više vezuje za te osobe koje su uz njega nego za samog biološkog roditelja. I na kraju, kada djeca odrastu, kada sutra oni budu odrasli ljudi, nerijetko se dešava evo da onda i oni radije svoje roditelje šalju u staračke domove, plaćat će starački dom da neke druge tete i neki drugi ljudi brinu o njima, dakle vraćaju milo za drago ili dakle ono što su oni imali u djetinjstvu ili što nisu imali u djetinjstvu, to isto pružaju i svojim roditeljima. Ukoliko se roditelj potrudi da razgovara sa svojim djetetom, da u svakoj fazi puno razgovara i priča, da se izgradi taj prisan odnos, da u stvari roditelj bude najbolji prijatelj svom djetetu. Da bez obzira i na razlike u godinama, da li je to 20, 25 ili 30 godina, da se roditelj potrudi i otac i majka da budu najbolji prijatelji svojoj djeci. Da prihvataju i uspjeh, ali i neuspjeh svog djeteta. Dakle, niko od nas nije odjednom postao to što jest. Ali imate puno roditelja koji vole samo slušati od svoje djece kako su uspješna, pametna, kako dobre ocjene dobijaju, a vrlo teško ili nikako ne prihvataju kada im se djeca požale da imaju neke nedostatke, da imaju mahane, da imaju neke strahove, da imaju nešto u čemu nisu uspjeli. Uspjeh roditeljstva se ogleda upravo u tome da roditelj prihvata svoje dijete onako kako jest. Spomenuli ste interesantnu, da kažem, rečenicu koja se često spominje, moji roditelji. U stvari, roditelji trebaju da budu najbolji prijatelji. Dijete treba shvatiti da je roditelj njegov najbolji prijatelj, a s druge strane roditelj treba da to zasluži kod svog djeteta. Kratko ćemo samo napraviti jednu pauzu da pogledamo. Pitali smo stanovnike Sarajeva šta misle o dužnosti roditelja prema njihovoj djeci, pa da pogledamo anketu. Mislim da je ekonomska situacija kompletna u svijetu utjecala u to da su djeca, hajde kažemo, vaspitno zanemarena.
uspjeh je veliki ako roditelji i djeca zajedno ručaju i pojedu tanjir supe zajedno na jednom ručku. Vrlo mali broj roditelja može da provede dovoljno vremena sa djecom da bi na njih mogao vaspitno utjecati. A s druge strane... Onda to uglavnom zamjenjuju oni koji imaju ekonomsku mogućnost nekim skupim poklonima da mu nadomjesti roditelja, što je po meni još pogrešnije. Posebno su hendikepirana ona djeca koja nemaju svog dede i nene, nani, dakle, da oni malo više sa tom djecom razgovaraju, da pričaju, da im ukazuju. Treba to nekako usplatiti, treba uvijek naći stvari vremena za dijete. Pa i ja sam živio vrlo brzo i radio sam bio na takvom poslu, ali dijete je u prvom mjestu. Nekad je bolje biti sa svojim djetetom i ukazivati mu na greške nego ići na posao i raditi neke poslove, a da dijete negdje oduta na drugu stranu i tako. Prva poenta mi je bilo dijete, pa onda sve ostalo. Sam ja sve znao ostaviti, otići. I ode si i na Jahor na skijaju, i na Bilašnicu, i na more, i sve, da bi se njima posvetio. Naš narod je malo previše pogrešno shvatio ovu demokraciju. Svaki nekako gleda na svoj način. Tako da je u nas ispalo isto kao ona teka svaštara. Alio Efendija, evo vidjeli smo kakva su promišljanja roditelja. Spomenuli smo prije uvida u anketu tu izreku roditelji da budu prijatelji. Šta to podrazumijeva i kako da roditelj danas bude zaista najbolji prijatelj svome djetetu? Ukoliko posmatramo te generacijske razlike, imate osoba koje su ranije živjele i smatraju da su tada njihovi roditelji bili puno pažljiviji, da su posvećivali vrijeme svojoj djeci i doista ja mislim da je nekada bilo lakše biti roditelj iz razloga što su djeca bila manje izložena iskušenjima kao što su to danas. Dakle, danas dijete ima priliku i mogućnost saznati mnoge stvari preko interneta, preko televizije, na ulici, čak i ako ga čuvate i u kući da vodi računa i o šta gleda i šta sluša, ali će na ulici ili u školi čuti mnoge stvari. Zato je vrlo važno da unutar naših kuća izgradimo taj ambijent u kojem vlada povjerenje. Da roditelj ipak kroz razgovor sa svojim djetetom puno toga sazna šta njegovo dijete voli, šta ne voli, čemu je sklono, čemu nije. I da na taj način pokušamo suziti uticaj, posebno govorimo o negativnom uticaju interneta, o negativnom uticaju medija i televizije, novina i tako dalje, a da kroz određene aktivnosti sa svojom djecom vrlo je važno da imamo povremene šetnje, odlazak u prirodu, odlazak u džamiju, odlazak u lijepo društvo, odlazak na putovanje. Koliko god to možemo sebi priuštiti, napravimo, iako možda nekada bi radije odspavali ili malo legli da pogledamo televiziju, ali ja preporučujem roditeljima uložite napor. Napravite ono što trebate kao roditelji uraditi u momentu kada imate to priliku na najljepši način ispuniti ako želite da nakon protoka vremena i vama djeca uzvrate lijepim, da i kada roditelj sutra, ne daj Bože, padne na postelju, kada oboli od teške bolesti, kada mu je potrebna njega, briga, ljubav, pažnja, solidarnost, da onda ima svoje dijete, jer uzvišeni Allah upravo to i naređuje na prvom mjestu da samo njega obožavamo i da roditeljima dobročinstvo činimo. Da roditelj koji nije samo biološki roditelj, ne samo da je rodio svoje dijete, nego doista koji je puno uložio, koji se istinski unio u roditeljstvo, da ga ispuni na najljepši mogući način, da će on sa Allahovom pomoći i sutra imati adekvatan i odgovor od svoje djece. Osim onih, vi znate da je i Nuh a.s. bio Allahov poslanik, ali je imao sina koji nije htio da prihvati pravi put. Nekada se i dogodi da dijete neće baš da posluša i da nije taj. Allahu alem, Allah najbolje zna šta je uzrok. Ali ako roditelj sve poduzme, doista onda neće nimalo žaliti, nego će kazati sve ono što sam mogao u vremenu u kome sam živio, u okolnostima u kakvima sam bio, sa potencijalom koji mi je bio raspoloživ, da sam uradio maksimum truda. Zato je važno da od malih nogu, napominjem, svoju porodicu hranimo halalom.
da u našim kućama se što više sluša Kur'an, da se uči Kur'an. Jer poslanik alejselam je i tražio to od roditelja da poduče svoju djecu da vole poslanika, da izgrade kroz lijepe priče, kroz primjere, da zavole poslanika alejselam i njegovu porodicu i da vole učiti Kur'an. Djeca koja vole učiti Kur'an vole Allaha i vole ono što je hajr. Vole njegova poslanika alejselatu vesselam i nastoje da tako i žive svoj ovosvjetski život. Da ako od malih nogu djecu od 7. godine roditelji nauče da u saradnji sa imamom, u saradnji dakle sa učiteljem ili vjeroučiteljem, sa svim onima koji učestvuju u odgoju naše djece, ako se potrudimo da od malih nogu djeca već steknu određene pozitivne navike, da od 10. godine dijete počne klanjati sve namaze, da se postepeno navikava i na post, pa da učestvuje kada god je neko dobročinstvo u pitanju, da roditelj zaduži svoje dijete da uradi neko dobro djelo ispred porodice. I to dijete će osjećati radost i zadovoljstvo učinjenog dobrog djela. Da roditelj nakon toga u periodu adolescencije, u periodu puberteta, da iskoristi na najljepši mogući način da razgovara i da učestvuje u odgoju svog djeteta i u segmentu i seksualnog odgoja, da bi se onda njegovo dijete kompletiralo kao jedna kompletna ličnost. Dakle, i vjerski odgoj i odgoj u svim drugim segmentima, i tjelesni i seksualni i tako dalje, da to bude onda jedna cijelina koja će pomoći djetetu da se snađe u vremenu u kome živi, u prostoru, i naravno da će roditelj voditi računa. Ne, većina roditelja griješi i kaže u moje vrijeme kad sam ja bio dijete bilo je ovako, otkud vama sad to, otkud... Uslovi u kojima smo mi odrastali su potpuno bili drugačiji u odnosu na uslovi. Što prije roditelj toga postane svjestan, bit će prije spreman i da nešto poduzima. Tako je, i bit će onda i uspješniji daleko kao roditelj. Dakle, ako mi budemo odgajali svoju djecu za vrijeme u kome smo mi živjeli, onda smo promašili. Dakle, mi trebamo se potruditi da shvatimo i razumijemo uslove u kojima djeca žive i šta je to što će pred njima biti izazovi, da ih podržimo onome što je dobro, da ih posavjetujemo da ne rade ono što ne valja i da na taj način s Allahovom pomoći učestvujemo u izgradnji kvalitetnih, stabilnih, dobrih ličnosti koje će onda moći da nose, jer će biti sposobne da nose terete i u domenu politike i ekonomije i svim drugim segmentima koji čine život čovjeka na ovom svijetu. Alio Efendija, mi smo ubijeđeni da je veliki broj naših gledalaca izvukao korisne pouke i savjete, budući da mnogi roditelji vjerovatno žele i traže i žude za emisijama ovakve prirode, tako da vam se u ime svih gledalaca koji jesu roditelji zahvaljujem na ovim lijepim savjetima. I poštovani gledalci, ovo je bilo još jedno druženje u emisiji Alternativa, a naš gost je bio Alio Efendija Cikotić, čovjek koji iz ličnog i iz profesionalnog iskustva izvodi generacije omladinaca, male raje omladinaca i odraslih, da kažemo, kroz svoj islamski centar i džamiju na Kalibunaru, i čovjek čiji su savjeti zasigurno zlata vrijedni. Ubeđeni smo da ste iz njih se mnogo koristili i da ćete i naredne sedmice biti uz emisiju Alternativa. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.